Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Dnevnik televizije Goražde. U najavi izdvajamo. Vlada Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde usvojila odluku o upisu učenika u prvi razred srednjih škola za školsku 2024-2025. godinu. Iz autocesta Federacije Bosne i Hercegovine potvrdile za tunel Hranjan do sada potrošeno 376 miliona konvertibilnih maraka. Blizu 500.000 konvertibilnih maraka uloženo u opremanje kantonalne bolnice Goražde. Direktor Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine Enes Karić posjetio Ministarstvo unutrašnjih poslova Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Osnovna škola Fahrudin Fahrubaš Čelija dobila vrijednu informatičku opremu. Okončan obavezni program predškolskog odgoja i obrazovanja u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde. Svečanost za 230 budućih prvačića. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Gledate Dnevnik. Vlada Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde na današnjoj 80. redovnoj sjednici na predlog Ministarstva za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport usvojila je odluku o upisu učenika u prvi razred srednjih škola za školsku 2024-2025. godinu. Ovom odlukom utvrđena su zanimanja u javnim ustanovama srednjeg obrazovanja na području našeg kantona, kao i broj odjeljenja i učenika koji će se obrazovati u tim odjeljenjima. U Mješovitoj srednjoj školi Enver Pozderović planiran je upis 4 odjeljenja, od tog broja 2 su odjeljenja u gimnaziji, izborno područje opći smjer i informacione tehnologije, ekonomski tehničar, komercijalni tehničar, jedno odjeljenje te jedno odjeljenje u zanimanju prehrambeni tehničar. Po jedno odjeljenje koje može u skladu sa pedagoškim standardima brojati do 22 učenika, Srednja tehnička škola Hasib Hadžević će vršiti upis učenika u zanimanjima tehničar PTT saobraćaja, komunikacione tehnologije, građevinski tehničar, mašinski tehničar i medicinski tehničar. Srednja stručna škola Džemal Bijedić će vršiti upis učenika po jednog odjeljenja tekstilne struke u zanimanju krojač treći stepen, saobraćajne struke u zanimanju vozač motornih vozila, rukovalac građevinskih i pretovarnih mašina, te 2 odjeljenja mašinske struke u zanimanjima zavarivač mehaničar treći stepen i tehničar mehatronike vozila četvrti stepen. Odluka je donesena na osnovu plana upisa učenika resornog ministarstva, inicijative školskih odbora i tripartitnog savjetodavnog vijeća, te zaključaka sa provedene javne rasprave o upisu učenika za narednu školsku godinu. Ovo ministarstvo saglasnost je data i na odluku o odobravanju novčanih sredstava Udruženju Radioamaterski klub Drina Goražde za sufinansiranje realizacije projekta Uključivanje mladih u radioamaterizam, jačanje digitalnih vještina i njihova integracija u društveni život. Ministarstvo za boračka pitanja, saglasnost vlade Bosansko-Podrinjskog kantona, data je na odluku o odobravanju novčanih sredstava u iznosu od 14.700 konvertibilnih maraka za isplatu jednokratne novčane pomoći u iznosu od po 300 konvertibilnih maraka za dobitnike najvećih ratnih priznanja i članovima njihovih porodica sa prostora kantona, a pravo po ovom osnovu ostvarit će 49 korisnika. Ovo ministarstvo saglasnost je data i na pravilnik za ostvarivanje prava na dječji dodatak za djecu ratnih vojnih invalida, kao podzakonski akt koji proizilazi iz nedavno usvojenog zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica Bosansko-Podrinjskog kantona. U cilju što bolje materijalno-tehničke opremljenosti i stvaranja optimalnih uslova za rad policijskih službenika, na prijedlog Ministarstva za unutrašnje poslove, saglasnost je data Upravi policije za pokretanje postupka nabavke ronilačke i alpinističke opreme za potrebe jedinice za podršku, a za realizaciju odluke odobrena su financijska sredstva u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka. Na današnjoj sjednici usvojena je i odluka o odobravanju 10.000 konvertibilnih maraka Memorialnom centru Srebrenica na ime razvoja muzejskih izložbenih sadržaja te realizacije projekta rekonstrukcije objekta unutar kompleksa Memorialnog centra. Sredstva za realizaciju odluke obezbjeđena su kroz program utroška sredstava vlade Bosansko-Podrinjskog kantona sa ekonomskog koda tekući transferi neprofitnim organizacijama. Sa istog koda iznosom od 10.000 konvertibilnih maraka podržane su i aktivnosti redovnog poslovanja muftijstva goraždanskog. Izgradnja tunela Hranjan trenutno je na čekanju zbog izbora nadzornog organa. Do sada je probijeno 2,8 od ukupno 5,5 km tunela.
Iz autocesta Federacije Bosne i Hercegovine zvanično je potvrđeno da je do sada za ovaj projekat potrošeno 376 miliona konvertibilnih maraka. Od potpisivanja ugovora o izgradnji tunela Hranjen 2018. godine do danas u gradnju brze ceste Sarajevo-Goražde vlada Federacije Bosne i Hercegovine usmjerila je više od 376 miliona konvertibilnih maraka. Prema podacima koje je Dnevni Avaz dobio od javnog preduzeća autoceste Federacije, sredstva su odobrena kroz kapitalne transfere za izgradnju autocesta i brzih cesta, a osim za izgradnju tunela namijenjena su za nadzor nad građevinskim radovima te eksproprijaciju zemljišta na trasi brze ceste. Tako je 2018. za ovaj projekat vlada federacije odobrila 65 miliona maraka, godinu kasnije 110 miliona, a 2020. godine još 29,9 miliona maraka. Godine 2021. za brzu cestu Sarajevo-Goražde izdvojeno je 30 miliona, 2022. 35 miliona, a prošle godine odobreno je 66,6 miliona maraka. U transferima za ovu godinu planirano je dodatnih 39 miliona i 955 hiljada maraka. Podsjetimo, izgradnja tunela Hranjen ukupne dužine oko 5,5 km započeta je 2019. godine, ali su u ljeto 2021. radovi obustavljeni nakon što je veći dio sredstava potrošen na trećini urađenog posla. Pravdano je to mnogo težim geološkim uvjetima od očekivanih. Tadašnje procjene upućivale su na to da će za probijanje tunela biti potrebno oko 120 miliona, a sa izgradnjom pristupnih cesta ukupno 320 miliona maraka. S obzirom na to da je do sada odobreno 376 miliona i 455 hiljada maraka, da je do danas probijeno oko 2,8 km ili 51% tunela, dok gradnja saobraćajnica sa sjeverne i južne strane nije ni započeta, evidentno je da će ukupna cijena projekta biti višestruko veća. S izvođačem radova kompanijom Euro Asfalt u aprilu je potpisan i novi ugovor, ali je on na čekanju zbog žalbe o postupku izbora nadzornog organa. U autocestama Federacije Bosne i Hercegovine ne znaju kada će žalbeni postupak biti okončan, te očekuju upute Ureda za razmatranje žalbi. Blizu 500.000 konvertibilnih maraka uloženo je u opremanje kantonalne bolnice Goražde zahvaljujući sredstvima koja su obezbijedili Federalno i kantonalno ministarstvo zdravstva. Ona su između ostalog iskorištena za opremanje i informatizaciju radiološke službe te kupovinu ekstenzivnog operacionog stola, čime su stvorene mogućnosti za obavljanje operativnih zahvata na lomu kuka u 90% slučajeva. Zaokružena je dugogodišnja cjelina kada je u pitanju opremanje radiološke službe u kantonalnoj bolnici Goražde. Proces informatizacije ustanove završen je u cijelosti. Tako da imamo instaliran i pokriven PAK sistem kompletan i RIS, odnosno BIS sistem, bolnički informacioni sistem. Tu mogu reći da je praktično jedna revolucija u našoj ustanovi koja je bila san. Evo, do današnjeg dana, i zato ja ovim putem moram pohvaliti kao šef i odgovorni ljekar u radiološkoj službi prvo našeg ministra koji je se potrudio za sve to i naravno menadžment KV Goražde. Šta je RIS, šta je PAKS? U suštini to je jedan neodvojivi dio današnje medicine gdje mi imamo praktično mogućnost manipulacije, arhiviranja svih slika koje i snimaka koje pravimo pacijentima, onda i u jednom tom aktu imamo i sakupljenu informaciju svim pacijentima. Tako da praktično odlaze u istoriju snimke koje smo mi do sada znali. Kad se snimaju pluća, kosti, toga više nema, znači sve je arhivirano u jednom tom sistemu i mi po potrebi možemo da povlačimo, znači, iz memorije i upoređujemo, odnosno pravimo nove snimke.
Od danas u 90% slučajeva preloma kuka kome su podložne posebno starije osobe, operacioni zahvati moći će se obavljati u kantonalnoj bolnici Goražde. UKC Sarajevo, klinika za ortopediju, pružit će u narednom periodu svu potrebnu pomoć do potpune obuke za obavljanje ove vrste operativnih zahvata. Sve je realizirano zahvaljujući saradnji kantonalne bolnice te kantonalnog i federalnog ministarstva zdravstva, ističe dr. Ćatović. Mi smo dobili multidisciplinarni, multifunkcionalni jedan ekstenzivni operacioni sto gdje se otvara jedna velika mogućnost da se rade ovdje operacije preloma kuka koje se nikad nisu radile u kantonalnoj bolnici Goražde. Sad se realne mogućnosti postoje poslije nabavke ovog stola i jedne i dve operacione lampe, tako da mi sad vjerovatno vrlo brzo počinjemo u kantonalnoj bolnici raditi operacije kuka. Znamo da u ovom čitavom kantonu kojeg mi pokrivamo, ove tri općine, godišnje bude oko 50-60 preloma kuka. Većinom se radi o starim, jako bolesnim pacijentima i njima je jako teško bilo i tehnički izvodljivo da se vode za Sarajevo, tamo se operišu pa se ponovo transportuju sa prelomom kuka, to je jako bolno. Tako da pacijenti su to jako teško prihvatali i teško im padalo samo to. Međutim, sad poslije nabavke ovog ekstenzivnog stola mi otvaramo mogućnost da se te operacije odvijaju ovdje. Radi se o tri metode operacije kuka, ugradnja parcijalnih endoproteza, metoda takozvana DHS i jedna metoda gamma nail. Federalnim i kantonalnim budžetom za zdravstvo obezbjeđeno je nešto manje od 500.000 konvertibilnih maraka. Kad je u pitanju realizacija ovoga o čemu danas govorimo, to je praktično udruživanje sredstava federalnog budžeta i kantonalnog budžeta. Naime, Zakon o financijskoj konsolidaciji i restrukturiranju zdravstvenih ustanova omogućuje da kantonalna bolnica Goražde u 2023. godini ostvari iznos sredstava od pola miliona, a i u 2024. godini je po istom zakonu isti iznos sredstava planiran. Kao što je ministar pomenuo, Zakon o financijskoj konsolidaciji kantonalnoj bolnici je u 2023. godini pripalo 500.000 konvertibilnih maraka koje smo iskoristili za nabavku novog operacionalnog stola ekstenzivnog multifunkcionalnog za našu operacionu salu, zatim podni digitalni rendgenski aparat i dvije nove operacione lampe, LED lampe najsavremenije. One se upravo montiraju tako da će naše dvije sale biti u potpunosti opremljene za pružanje svih operacionih procedura kako iz oblasti opšte hirurgije, abdominalne hirurgije, ortopedije, traumatologije, ginekologije, urologije i otorinolaringologije. Trenutno su to svi specijalisti koje mi imamo u našoj bolnici i koji rade u punom kapacitetu i u posljednje vrijeme znatno je povećan obim ovih usluga, odnosno ovih operativnih zahvata u našoj ustanovi. Proces opremanja kantonalne bolnice bit će nastavljen u ovoj godini. Direktor Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine Enes Karić posjetio je jučer Ministarstvo unutrašnjih poslova Bosansko-Podrinskog kantona Goražde. Sa čelnim ljudima ministarstva i policije razgovarao je o saradnji i aktuelnim projektima. Uručio je i donaciju direkcije za potrebe policijskih službenika u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Ministar za unutrašnje poslove i komesar uprave policije Nusret Hubljer i Damir Bogunić tokom sastanka sa direktorom Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine Enesom Karićem prezentirali su aktivnosti ministarstva i uprave u protekloj godini koja je okarakterisana kao jedna od najuspješnijih kada je u pitanju rad ovih institucija. U prilog tome navedeno je niz značajnih projekata koji su realizovani poput prve faze projekta instaliranja videonadzora uže gradskog jezgra grada Goražde, opremanje zgrade za pripadnike jedinice za podršku dodijeljene od strane vlade Bosansko-Podrinskog kantona Goražde, materijalno-tehničko opremanje policije i kako je naglašeno u ovoj godini usvojen je najveći budžet od osnivanja ministarstva i uprave policije. U toku su aktivnosti kada je riječ o završnoj fazi postupka javnih nabavki i za kupovinu oklopnih vozila i specijalne opreme za potrebe rada uprave policije. A ono što je posebno istaknuto jeste provođenje konkursne procedure za prijem policijskih službenika, koju su relevantni faktori ocijenili kao najtransparentniju i najprofesionalniju u cijeloj Bosni i Hercegovini u postratnom periodu.
Zahvaljujući dobroj saradnji Ministarstva unutrašnjih poslova Bosansko-podrinskog kantona Goražde, odnosno Uprave policije, sa Direkcijom za koordinaciju policijskih tijela, za potrebe policije u Bosansko-podrinskom kantonu Goražde isporučena je vrijedna donacija, a radi se o policijskoj opremi 89 komada visokih futrola. Najavljen je i nastavak dobre saradnje koja će za cilj imati osiguranje boljih uslova za rad policijskih službenika. Sutra će u Prijedoru biti obilježen dan bijelih traka. Naime, 31. maj 1992. godine obilježen je kao crn dan u historiji grada Prijedora. Simbolika bijelih traka podsjeća na vrijeme kada su vlasti bosanskih Srba izdale naredbu svim Bošnjacima i Hrvatima u Prijedoru da na prozore okače bijele čaršafe, ako izlaze vani, da vežu bijele trake oko ruke. Nakon toga su počela masovna zarobljavanja, ubijstva i silovanja. U Prijedoru je danas počela dvodnevna međunarodna konferencija o koncentracionim logorima u Bosni i Hercegovini koju je organizovao Memorijalni centar Sarajevo u saradnji s Udruženjem logoraša Kozarac i gradom Sarajevo. Predsjednik Udruženja logoraša Kozarac Jusuf Arifagić naglasio je da se konferencija naučnog karaktera tiče svih logora na teritoriji Bosne i Hercegovine bez obzira na to koji su narodi u njima bili zatvarani. Mislim da je vrlo bitno sa naučnog aspekta dati odgovor za dešavanje ovdje u 92. jer definitivno 92. godina jeste bila prekretnica koja je donijela podjele među narodima i donijela je sve ono zlo koje se desilo ovdje. Mislim da je nama zaista više dosta podjela i da narodi na tlu Bosne i Hercegovine, posebno ovdje u Prijedoru, trebamo raditi na našem zajedništvu. Prema našim procjenama, oko 100.000 logoraša živi svjedoka na području cijele Bosne i Hercegovine nije zaštićeno nikakvim zakonom. Prema tome, krajnje vrijeme za zakon o zaštiti žrtava ratne torture, odnosno kako su ga sada nazvali zakon o logorašima, i da tih 95% bude uvedeno u neka prava, jer ipak logoraši na području cijele Bosne i Hercegovine su unijeli svoj duh, svoje tijelo, čak i svoje živote, znači u logore, u izgradnju naše zajedničke države. Veoma je važno da se prisjećavamo stradanja ljudi na ovim prostorima, da se faktografijom podupiremo onima koji pokušavaju kreiranjem neistina i laži izvrtati neke istorijske činjenice i zato zaista jesu ovakvi skupovi konferencije, nažalost, ponekad i bolne i tužne, ali zaista su nužne, neminovne su kako bi i zbog budućnosti Bosne i Hercegovine regiona, ali možemo danas reći slobodno i cijelog svijeta. Na temelju istina poslali prave poruke kako se ni nama ni nekom drugom nigdje više takva stradanja ne bi dešavala. Konferencija će biti nastavljena sutra u Sarajevu, a u okviru konferencije će se govoriti o ratnim zločinima u Prijedoru i njegovoj okolini sa porukom za budućnost. Iako je iz Sjedinjenih Američkih Država stiglo direktno upozorenje predsjedniku manjeg BH entiteta Miloradu Dodiku da razdruživanje znači kraj za ovaj entitet, predsjednik RS-a ne odustaje. Dodik je najavio da će do kraja mjeseca, što bi značilo danas ili sutra, partnerima u Federaciji Bosne i Hercegovine uputiti sporazum o razdruživanju. Mi ćemo biti u organima Bosne i Hercegovine, ali ćemo samo donositi odluke u našem interesu. A pošto tamo nema odluka u našem interesu, teško da ćemo donositi odluke, kaže Dodik, podsjećajući da će RS do kraja mjeseca uputiti sporazum o razdruživanju, prenosi RTRS. Federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić i premijer Federacije Nermin Nikšić predstavile su na današnjoj konferenciji za novinare novu aplikaciju za porodilje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Aplikacija e-porodilja omogućava svim majkama koje su rodile ili će roditi u 2024. godini da podnesu prijavu za podršku od 1000 konvertibilnih maraka za novorođenu djecu u Federaciji Bosne i Hercegovine. Premijer Nermin Nikšić istakao je važnost ove aplikacije za porodice u Bosni i Hercegovini i podržao o inicijative koje olakšavaju život građanima. Suočeni sa izazovima demografske politike i niske stope nataliteta, vođeni potrebom za boljom podrškom našim građanima, Vlada Federacije je na predlog Resornog ministarstva rada i socijalne politike odlučila u svoj budžet uvrstiti ovaj program kao konkretan znak naše opredjeljenosti ka stvaranju boljih uslova za život i podrške porodicama s djecom, izjavio je Nikšić. Federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić najavio je da je aplikacija od danas otvorena za prijave te da sve majke novorođene djece u Federaciji od danas mogu podnositi prijave za jednokratnu podršku od 1000 konvertibilnih maraka.
E-porodilja je inovativna i u potpunosti elektronska usluga koja omogućava jednostavnu i brzu prijavu iz udobnosti doma bez potrebe za papirologijom. Jedini dokaz koji tražimo uz prijavu je potvrda o posjedovanju bankovnog računa kako bismo osigurali da niko ne može zloupotrijebiti bilo čije podatke, pojasnio je Delić. Vrijedna informatička oprema dopremljena je osnovnoj školi Fahrudin Fahro Baščelija. Donacija koja je stigla putem organizacija Zmajevac i Labdo bit će u funkciji sa početkom naredne školske godine. Informatička oprema koja je isporučena osnovnoj školi Fahro Baščelija rezultat je saradnje sa donatorima koja je uspostavljena početkom godine. U januaru mjesecu smo uspostavili kontakt sa gospođom Amirom Džember i udruženjem Zmajevac koje je u kooperaciji sa organizacijom Labdo donirala dakle određenu informatičku opremu. U kontaktu sa gospođom Amirom poslali smo jedan zahtjev gdje smo istakli dakle neke naše potrebe za naredni period kada je u pitanju informatička oprema, a ona je sa udruženjem Zmajevac u kooperaciji sa organizacijom Labdo proslijedila jedan zahtjev prema toj organizaciji koja nam izašla u susret i evo kao što vidite dakle u petak su nam dostavili jednu donaciju. Radi se o donaciji od 24 laptopa i 5 računara i nekoliko monitora koji će svakako dakle dobro koristiti. Jedna veoma vrijedna donacija. Ja želim iskreno da se zahvalim i gospođi Amiri i ljudima iz organizacija koje sam spomenuo, kao i ostalim ljudima sa područja kantona koji su bili podrška u realizaciji dakle, ovog projekta. Donirana informatička oprema školi znači i mnogo jer je postojeća dotrajala. Sigurno da će nam puno značiti gdje ćemo izvršiti dakle, zamjenu nekih starih monitora, računara i iskoristit ćemo to da unaprijedimo nastavni proces dakle, u narednoj školskoj godini, tako da ćemo ovaj period odmora, kako kažemo, odnosno ljetnog raspusta, iskoristiti da sve ove računare i laptope dakle, stavimo u funkciju i stavimo raspolaganje našim učenicima i nastavnicima kako bismo dakle unaprijedili odgojno-obrazovni proces u našoj ustanovi. Ljetni raspust bit će iskorišten da se instalira ova oprema i naravno alati i aplikacije koje su potrebne za informatičko opismenjavanje. U gradskoj dvorani Mirsad Hurić danas je upriličena svečanost povodom okončanja ovogodišnjeg obaveznog programa predškolskog odgoja i obrazovanja u Bosansko-Podrinskom kantonu Goražde. Obavezni program u godini pred polazak u školu ove godine pohađalo je 230 dječaka i djevojčica koji će u septembru krenuti u prvi razred osnovne škole. Ovo je samo djelić današnje svečanosti koja je organizovana u povodu ispraćaja još jedne generacije budućih prvačića. Domaćini dječji vrtići, sunce, zvijezdice i plavi cvijet potrudili su se da kroz muziku, ples, igru, recitale i igrokaze roditeljima ali svim prisutnim predstave ono što su polaznice vrtića i obavezno predškolskog programa odgoja i obrazovanja naučilo ovim ustanovama. Ove godine u sklopu obaveznog programa, odnosno obaveznih 150 sati pripreme za polazak u školu za djecu koja nisu obuhvaćena nekim drugim vidom predškolskog odgoja, kao i za onu redovno upisane u našu javnu ustanovu za predškolski odgoj i obrazovanje, 227 mališana ispraćamo danas ovdje. Ovdje su da prikažu samo onaj mali dio, nešto što su naučili i što su pripremili za svoje roditelje, za svoje goste, za svoje buduće učitelje u osnovnim školama. Drago nam je da smo mogli da odgovorimo još jednom na ovaj veliki izazov, da organizujemo u svim osnovnim školama, odnosno u područnim školama kao i u grupi plavog cvijeta, a isto tako da ispratimo i iz našeg redovnog boravka u vrtiću 84 djece. Danas je jedan svečani trenutak, kao i svake godine, ono čemu se najviše radujemo, a to je završetak jedne etape života naših predškolaca i naših budućih prvačića. Obavezni program je proveden, znači bez problema, i ono što ja stvarno ću iskoristiti priliku da našim budućim prvačićima, njihovim roditeljima, svima nama ovaj dan poželim da bude svečan i da djeca sretna dođu u školske klupe. Ne znam, nekako lično osjećam sreću i zadovoljstvo da evo u Goraždu, mislim, 226 ili 227 novih polaznika prvačića i želim im sreću u novom poglavlju u životu, njihovim roditeljima,
svima njima koji se za tu godinu posebno će se spremati, sigurno će evocirati tu spomen čitav život. Tako da, evo, imao sam priliku posjetiti i jednu preškolsku ustanovu, Plavi cvijet, porazgovarati sa uposlenicima i vidjeti ono šta, koliko još treba ulaganje i truda, ne samo dosta toga razmišljamo o infrastrukturnim projektima, ali ovo nevidljivo ulaganje što se tiče najmlađe kategorije, kasnije kroz osnovnu i srednju školu, mislim da narednih godina morat ćemo imati jednu strategiju novu koju se glede te djece tiče, a tiče se nas svih koji tu živimo. Ove godine, znači, obavezni program je prošao 230 učenika, s tim što moram stvarno da kažem da je ta koncentracija ovako učenika najveća u gradskim školama, dok je negdje poražavajuća činjenica stvarno da imamo jako mali broj djece u školama. Pa evo, Prača nam je najmanji broj i ove područne škole Sadba, Berić, Osanica, Ilovača. I dok su danas dječji vrtići ispratili još jednu generaciju malih maturanata, već u narednom mjesecu počeće aktivnost oko prijema novih polaznika ovih odgojno-obrazovnih ustanova. Mjesta ima za 84 novih mališana, odnosno isto onoliko koliko ih je završilo obavezni preškolski program u vrtićima. Organizacioni odbor prvog memorijalnog nogometnog turnira Almir Raščić Raša održao je danas pres konferenciju. Turnir koji će se održati 22. i 23. juna okupit će 4 ekipe veterana u kojima je Raščić igrao: Fudbalski klub Goražde, Fudbalski klub Željezničar, Fudbalski klub Veleži, Nogometni klub Čelik. Almir Raščić Raša bio je čovjek iz Raje, sportista, dijete grada koji je ime Goražda s ponosom izgovarao gdje god se nalazio. Primjer Goraždanina koji je rano otišao iz grada, ali nažalost i sa ovog svijeta. Sjećanje na njega nikada neće i ne smije izblijediti, jer čovjek iz Raje ne zaboravlja se. U mene je Almir rano otišao. Kako se ovog svijeta, tako je rano otišao i iz ovog grada da igra fudbal u Sarajevskom Željezničaru. Poslije toga bi jedan period igrao u Čeliku. Vratio se u Ženča, tu je igrao, poslije će otići da igra za Velež. Tako da je i mlad se vratio u ovaj grad, otvorio je tu ugostiteljski objekat koji svi znaju da je to bio Koko. Nastavio je da radi tu i taj 13. januar 2023. koji je bio koban za njega, desio se tako i danas mi krećemo da ga svojim danom, da ne bi zaboravili na njega. Ja se još jednom zahvaljujem svim prijateljima njegovim koji su pokrenuli inicijativu i koji traže od nas porodice sa glasom, gdje smo mi to prihvatili. Još jednom hvala svima koji podržavaju ovu sportsku manifestaciju koja je, kao što sam rekao, mnogo više od samog fudbala, sportsku manifestaciju koja treba da nas približi jednim drugima u tom sjećanju, u toj našoj obavezi da ne zaboravljamo naše drugove, naše prijatelje, naše sugrađane, a Raša je bio naš sugrađanin. Mi smo objavili poziv svima onima koji žele biti sponzori ovoga turnira da to učine na način na koji je objavljen na našoj stranici i da budu uz nas i kada budu utakmice. Željezničar, Velež, Čelik, velika su imena na fudbalskoj mapi naše zemlje za koje je igrao Raša, pa s tim u vezi najveće zvijezde ovih timova najavile su svoj dolazak u Goražde. Ja ne znam koliko ću moj život na ovom svijetu, ali želio bi da nastave svi poslije mene i da ostane tradicionalni turnir. I mnogi su, sad moram reći, da će doći, da su izjasnili i mnogi reprezentativci BH koji su traže da i vjerovat ćete doći, ali sad da vam ne govorim, možda bi bilo odmah, ali su trebali da dođu i da ih pozovemo gdje će doći na turnir, da li će se priključiti da igraju za kakvu ekipu, ne znam, ali će biti tu da uveličaju ovaj turnir. 22. i 23. treba da bude jedan fini goraždanski dan, drugi dan, i da ugostimo kako treba, naravno, naše prijatelje iz ovih gradova i klubova koji dolazi. Još jedna poruka, okupimo se oko ovoga, sjećanja su važna stvar u našem životu.
Podsjetimo, Almir Rašić je preminuo 23. januara prošle godine nakon što je 10 dana prije, 13. januara, pucano na njega u prolazu zgrade u kojoj je stanovao. Njegova tragična smrt i način na koji je brutalno ubijen potresla je i uznemirila ne samo porodicu i prijatelje, već i kompletno Goražde, ali i BH javnost. Do danas ovaj slučaj nije rasvjetljen. Gosti emisije Riječ po riječ ovog četvrtka su Adisa Alikadić-Herić, ministrica za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport, i Admir Kurtović, direktor Pedagoškog zavoda Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Razgovaramo o aktuelnim temama iz oblasti obrazovanja, izboru zanimanja za buduće srednjoškolce, novinama i aktuelnim praksama, potrebama i mogućnostima. Emisiju gledajte od 20 sati. U Dnevniku toliko. Hvala na pažnji. Ugodna noć. Prije podne u Bosni i Hercegovini prevladavalo sunčano uz umjerenu oblačnost. U drugoj polovini dana umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Jače na oblačenje sa zapada očekuje se tokom noći na petak, što će usloviti padavine širom zemlje. Temperatura zraka u Goražu je danas iznosila 24 stepena Celzijusa. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar umjerene jačine južnog smjera. Najniža jutarnja temperatura većinom između 10 i 15, na jugu zemlje do 17. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 20 i 26 stepeni.